U galeriji Prica otvaramo izložbu Silvestra Kolbasa pod nazivom Fotokemika. To je jedan dio jednog većeg projekta koji ostvarujemo u suradnji sa Tehničkim muzejem Nikola Tesla u Zagrebu. Tamo je u prosincu otvoren dio izložbe, znači, a ovdje je nastavak neki način. A razlog zašto je ovdje u Samoboru ova izložba, zato što je Fotokemika je tvornica koja je bila na rubu grada i koju su radili mnogi Samoborci, tako da neki način je ostalo nekom duhu sjećanja, duhu ovog grada i vjerujem da je mnogima žao što je ta tvornica zatvorena. Vjerujem da će biti mnogo posjetitelji, mnogo sjećanja, tako da ova izložba je doista jedan vrijedan primjer kako treba čuvati naše sjećanje i našu prošlost. Izložba koju za Noć muzeja otvaramo u Samoborskoj galeriji Prica, nastavak je, odnosno drugi dio projekta Fotokemika Silvestra Kolbasa. Prvi dio izložbe, zapravo prezentacije njegovog zahtjevnog umjetničko-istraživačkog projekta, predstavljen je pred malo više od mjesec dana u Zagrebačkom tehničkom muzeju Nikola Tesla. Ovo istraživanje, odnosno rad Silvestra Kolbasa, je višeslojan. S jedne strane, on dotiče povijest tvornice Fotokemika, čiji su glavni pogoni desetljećima bili u Samoboru, i sav materijal koji vidite ovdje u galeriji Prica, isto kao i u Tehničkom muzeju Nikola Tesla u Zagrebu. Dakle, svi izloženi predmeti i sav izloženi fotomaterijal potječe upravo iz tog pogona u Samoboru. Silvestar Kolbas je godinama koristio napuštene i devastirane pogone nekadašnje tvornice, ne samo kao svoj arheološki teren gdje se na izvjesan način bavio industrijskom arheologijom, nego i kao svoj laboratorij, odnosno improvizirani fotostudio. Ono što je on učinio jest istraživanje samog pojma vremenitosti. Dakle, svi fotografski materijali, filmovi, fotopapiri, filmovi na koje su snimljene fotografije i fotopapiri na kojima su napravljena fotografska povećanja. Naravno, radi se o analognoj fotografiji u kojoj je presudan fotokemijski proces. Proizvedeni su u tvornici Fotokemika. Svi motivi na fotografijama, dakle svi prostori, interijeri, eksterijeri tvornice, isto tako kao i predmeti pronađeni u tvornici, portretirani su tim materijalom. Na neki način tako je tvornica portretirala samu sebe. Zato jer fotografska slika nastaje upravo na onom materijalu koji je u toj tvornici proizveden. To prvo lice jednine ima još svoju ekstenziju u liku i dijelu samog umjetnika, fotografa Silvestra Kolbasa, koji je inače naš istaknuti snimatelj i profesor na Zagrebačkoj akademiji dramske umjetnosti. U vrijeme kada se Silvestar Kolbas kao mlad čovjek počinjao baviti fotografijom, ono što je u tadašnjoj Jugoslaviji bilo dostupno bili su fotokemikini materijali. Uvoznih, Kodakovih, Ilfordovih i tako dalje materijala koje su proizvodili slavni, svjetski slavni proizvođači, nije bilo. Na taj način Silvestar Kolbas se vraća u svoje fotografske početke. Međutim, ono što mi se danas čini naročito zanimljivo, u današnjem trenutku, kad ne samo u Hrvatskoj, nego i u čitavom svijetu, bilježimo svojevrsni nestanak fotokemijske fotografije, odnosno analogne fotografije, i kad svjedočimo istodobno procesima deindustrializacije, ovaj projekt nameće se naročito važan. Za razliku od digitalne fotografije, koja je u zadnjih 20 godina apsolutno dominantna i posljedično tome nestanak proizvodnje materijala iz kojeg nastaje analogna fotografija. Danas se analognom fotografijom bave rijetki znalci, dok, na primjer, prije 20-ak godina, ne više, svako kućanstvo je imalo fotoaparat i radilo svoje vlastite analogne fotografije. Danas, iz današnje perspektive, ono što želim naglasiti je činjenica da nam analogna fotografija prezentira tjelesnost. U digitalnom svijetu, evo,
nesretnim slučajem ove COVID epidemije, svi smo nekako postali digitalni i virtualni. Dakle, postojimo na ekranu, postojimo kao sklop nekih piksela, a analogna fotografija je tjelesna. Na papiru se događa fotokemijski proces. I Kolbasove fotografije su tu naročito, one oprimjeruju tu tjelesnost, zato što je svim materijalima, svim papirima i filmovima na kojima su snimci načinjeni odavno istekao rok trajanja. Dakle, događaju se takozvane greške u fotografskoj slici koje su učinak dotrajalosti materijala. E, upravo ta dotrajalost vodi nas problemu naše vlastite tjelesnosti i naše vlastite održivosti. To je naročito, meni se čini važnim danas, u ovoj situaciji te pandemije koja je zahvatila cijeli svijet i koja nas navodi na jedno drugačije razmišljanje o sebi samima, i da ne spominjem ove katastrofalne potrese koje su Hrvatsku zadesili u zadnjih godinu dana. Dakle, tu je ta dogodila se, barem meni osobno, promjena percepcije vlastitog postojanja na ovom svijetu. U teoriji umjetnosti i fotografiji naročito se često ističe taj odnos fotografije prema vremenu, prolaznosti, ako hoćemo i prema smrti. I mislim da upravo ove fotografije nam postavljaju ta pitanja. Što je s jednom tvornicom? Što je s određenom tehnologijom proizvodnje? Što je s njezinim radnicima? I što je sa samom slikom? Eto, meni se čini jako važnim postaviti upravo ta pitanja i zbog toga ovaj Kolbasov projekt smatram jednim od najvažnijih umjetničko-istraživačkih projekata ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu. Željela bih naravno zahvaliti samom autoru na iznimnom doživljaju koji mi je priuštio pozvavši me da kustoski pratim njegov projekt. Isto tako gospođi Markiti Franulić, ravnateljici Tehničkog muzeja Nikola Tesla, kolegici Nikolini Šimunović, voditeljici Galerije Prica i naravno čitavom nizu suradnika koji su pomogli Silvestru Kolbasu u realizaciji ovih fotografija, zato jer budući da danas praktički ne postoji laboratorij koji je u stanju napraviti ovakva velika povećanja, to je zahtijevalo puno dodatnog truda. I naravno, želim zahvaliti našem suradniku na postavu, Luki Matiću, koji je restaurirao sve predmete i oživio ove laboratorijske lampe koje su služile za u proizvodnom procesu tvornice fotokemika.